Nakon što je optužnica za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić po drugi put oborena i vraćena na sud, dok telo devojčice i dalje nije pronađeno, kao ni dokazi koji bi ukazivali na tezu tužilaštva, advokat porodice Ilić, Aleksandar Radivojević, izneo je šokantne optužbe na račun vlasti. Naime, on tvrdi da je istraga o nestanku malene Danke bila namjerno opstruisana i da su najviši organi vlasti uticali na rad policije i tužilaštva kako bi stvorili priču koja se sada predstavlja kao istinita. Ova izjava je odjeknula u javnosti, posebno jer je Radivojević izneo ove tvrdnje u emisiji Jutarnji program na televiziji Pink, što je dodatno podiglo prašinu. On nije štedeo reći kada je kritikovao rad institucija, navodeći da su bile pod velikim političkim pritiscima. Jedan od najkontroverznijih trenutaka u ovom slučaju svakako je izjava predsjednika Srbije, Aleksandra Vučića, koji je nekoliko dana nakon nestanka male Danke Ilić javno izjavio da je devojčica ubijena i da su zbog toga uhapšeni radnici JKP Vodovod, Srđan Janković i Dejan Dragijević. Međutim, Vučić je iznenađujuće, bez ikakvih dokaza tvrdio da je Danka mrtva. Ovaj istup je izazvao veliku zabrinutost i postavio pitanje kako je predsjednik mogao da zna tako nešto, kad dokazi koji bi podržali tu tezu ni dan danas nisu pronađeni. Advokat Radivojević je oštro kritikovao postupanje vlasti, tvrdeći da je izvršna vlast naterala policiju i tužilaštvo da postupe onako kako je ona rekla da se desilo. Vi ste imali silovanje stvarnosti, rekao je Radivojević, naglašavajući da je najvišim organima vlasti bilo u interesu da se slučaj predstavi u određenom svetlu, kako bi odgovorni bili pronađeni, a slučaj zatvoren, iako je stvarnost dalja od te teze. Prema njegovim rečima, najviši državni organi su stvorili lažnu priču koju su morali da iznese institucije, pa i policija, kako bi opravdali svoje postupke. Advokat je oštro kritikovao rad policije i tužilaštva, tvrdeći da nisu odradili svoj posao kako treba. Prema njegovim informacijama, tokom istrage je došlo do nespretnih koraka, a on je izneo i tvrdnju da je jedan od ključnih svedoka ubijen u policijskoj stanici. Istraga o tome, po mojim informacijama, ne postoji. Nisam čuo da je bilo ko pritvoren, rekao je advokat Radivojević, upućujući na to da niko nije odgovarao za ozbiljna kršenja prava. On je također istakao da bi, ukoliko bi se dokazalo da je ubijen svedok u policijskoj stanici, pola stanice trebalo da bude u pritvoru, što nije slučaj. Međutim, nije sve crno, kako Radivojević ističe. On je pohvalio rad apelacionog suda u Nišu koji je, prema njegovom mišljenju, jedini organ koji zaista radi svoj posao, i to u skladu sa zakonom. On je naglasio da je sud očigledno savjesno pristupio svom zadatku i doneo ispravne odluke, dok su ostali organi bili pod velikim političkim pritiscima. Advokat je dalje govorio o uplivu izvršne vlasti u rad pravosudnih i istražnih organa, smatrajući da je to rak rana ovog nesrećnog društva. On se osvrnuo na činjenicu da su stručnjaci, koji bi trebalo da rade nezavisno, bili potpuno potisnuti od strane politike. Radivojević je pozvao na to da se stručnjaci puste da rade svoj posao, bez ikakvih političkih pritisaka, kako bi se istina konačno saznala. Iako je advokat Radivojević izneo teške optužbe na račun vlasti i njenog uticaja na istragu, on nije odustao od borbe za pravdu. Porodica Ilić i dalje veruje da istina mora izaći na videlo, iako su godine prolazile, a telo njihove male devojčice nije pronađeno. Radivojević se obavezao da će nastaviti da se bori kako bi se stvorili uslovi za ispravnu istragu i donošenje pravedne presude. Ovaj slučaj i dalje izaziva podeljena mišljenja i duboku zabrinutost među građanima. Javnost se pita kako je moguće da su nadležne institucije bile toliko neefikasne, a politički pritisci toliko jaki da su obesmislili sve pokušaje za istinom. Da li će istraga u konačnici biti dovedena do kraja i ko će snositi odgovornost za propuste u ovom slučaju? Čini se da će porodica Ilić i dalje čekati odgovore dok društvo očekuje da pravda bude zadovoljena.
Nakon što je optužnica za ubistvo dvogodišnje Danke Ilić po drugi put oborena i vraćena na sud, bivši inspektor za krvne delikte, Žarko Popović, izneo je oštre komentare na račun istrage i njenog toka. Popović je naglasio da je pad optužnice zapravo trebalo da se desi mnogo ranije i da je tokom istrage bilo mnogo nelogičnosti. Naročito kada je u pitanju ponašanje majke devojčice, Ivane Ilić. Ivana Ilić je morala da bude ispitana. Popović, koji je imao dugogodišnje iskustvo u radu na složenim slučajevima, istakao je da je postupak koji je sproveden u slučaju Danke Ilić bio neprofesionalan i da su mnogi koraci u istrazi bili promašeni. On je rekao da je bilo jasno još na samom početku da Ivana Ilić, majka devojčice, nije dovoljno istražena, što je i trebalo da se desi kao standardna procedura u slučajevima nestanka deteta. Govorio sam još na početku da je Ivanu Ilić trebalo ispitati. To je normalna procedura u ovakvim slučajevima, naročito kada postoje brojne nelogičnosti, rekao je Popović. Nelogičnosti, koje ne mogu da se ignorišu. Žarko Popović se posebno osvrnuo na ponašanje Ivane Ilić tokom istrage, ukazujući na nekoliko detalja koji su izazvali ozbiljnu sumnju među istražiteljima i javnosti. Majka Danke Ilić je, prema njegovim rečima, nekoliko puta menjala iskaze, što nije uobičajeno u ovakvim slučajevima. Pored toga, Popović je istakao i činjenicu da je Ivana Ilić brisala poruke, što je moglo da se protumači kao pokušaj prikrivanja ključnih informacija. Pretrazivala je mapu granice sa Rumunijom, što je također bilo vrlo sumnjivo, jer to nije nešto što bi majka uradila u trenutku kada traži svog nestalog deteta. Ponašala se kao da je sve u redu, a to nije ponašanje normalne majke u takvim okolnostima, rekao je Popović. Prema njegovim rečima, ovo su bili jasni pokazatelji da postoji nešto što nije u skladu sa istinom, što je značilo da je Ivana Ilić trebalo da bude temeljno ispitana, što nije učinjeno, previše hladno za majku. Popović je pored svega ukazao i na Ivanu Ilić, kao na osobu koja je bila previše hladna za majku, koja je izgubila svoje dete. Njegov zaključak je bio jasan, ponašanje Ivane Ilić se nije uklapalo u obrazac emocija koje bi normalna majka pokazivala u toj situaciji. Za jednu majku ponašanje Ivane Ilić je bilo previše hladno. Oduvek sam govorio da nešto nije u redu, jer nije bilo ni traga očajničkom ponašanju majke koja je izgubila svoje dete, rekao je Popović. On je dodao da takva reakcija ne može, a da ne izazove sumnju kod istražitelja, kao i kod šire javnosti. Sumnja koja je postojala od početka, javnost već dugo sumnja u iskrenost Ivane Ilić, a sada je, prema rečima Popovića, jasno da je trebalo da se ova sumnja ozbiljno istraži. Javnost s pravom sumnja, jer sve što je Ivana Ilić radila nakon nestanka njene ćerke ukazuje na to da nije bila pod stresom, kakav bi bio prirodan u takvim okolnostima, izjavio je Popović. Ove sumnje dodatno su potkrepljene činjenicom da je Ivana Ilić stalno menjala svoju priču, brisala poruke i obavljala pretrage koje nisu bile uobičajene za majku koja je izgubila svoje dete. Zaključak. Javnost traži odgovore, javnost i dalje čeka odgovore na pitanja koja ostaju bez odgovora. Gde je telo male Danke Ilić? Da li je sve ovo samo splet nesrećnih okolnosti ili je istraga na nekom mestu zatajena? Mnogi se pitaju da li je Ivana Ilić zaista odgovorna za nestanak svoje ćerke ili je postojala neka veća i zlokobnija pozadina koja se još uvijek skriva od očiju javnosti. Slučaj Danke Ilić i dalje nije zaključen, ali jedno je jasno. Istina mora izaći na svetlo dana, bez obzira na političke pritiske i opstrukcije.